Visoki komesarijat Ujedinjenih nacija za izbjeglice i Danski savjet za izbjeglice u Podgorici organizovali su dvodnevnu posjetu opštini Peć za predstavnike 12 romskih i egipćanskih porodica iz kampa Konik 1 i 2, koji žele dobrovoljno da se vrate u tu opštinu, kako bi im omogućili da se bliže upoznaju sa okolnostima povratka i situacijom u toj opštini. Predstavnici gradske uprave i čelnici romskih udruženja u opštini Peć razgovarali su sa 12-članom grupom o različitim aspektima povratka. Tom prilikom Romima i Egipćanima koji su se dobrovoljno prijavili za povratak u Peć, predstavljeni su dosadašnji učinci u kompleksnom procesu organizacije njihovog povratka, benefiti njihove odluke da se vrate u mjesto porijekla, zatim izazovi na tom putu kao i planirane dalje aktivnosti i rokovi. U okviru posjete predstavnici 12 interno raseljenih porodica obišli su i lokaciju na kojoj bi trebalo da bude izgrađena zgrada namijenjena povratnicima iz kampa 1 na Koniku. Hoćemo da se vratimo u našu zemlju kad bude. U razgovoru sa predstavnikom UNHCR Crna Gora Jovicom Žarićem, prvi čovjek opštine Peć potvrdio je da je opština odredila zemljište za gradnju stanova za povratak Roma, Aškalija i Egipćana sa Konika. U pitanju je jedna lokacija gdje možemo da izgradimo jednu stambenu zgradnu za jedno 20 do 24 stanova, ali tu ima dosta placeva i možemo da proširimo izgradnju. Nakon što je lokacija određena, predstoje dalje aktivnosti. Na prvom mjestu obezbeđivanje sredstava. Pomendojće penge sa kresoren fonde. Jedini izazov za sad za nas su fondovi, uzimajući obzir da opština Peć nema ogromne fondove. Mi smo uradili naš prvi korak, to jest locirali lokaciju i sad se nadam da će zajedno vlada Crne Gore i vlada Kosova zajednički da pomognu opštini Peć u iznalaženju fondova. Beriša je naveo da je neophodna i pomoć međunarodne zajednice i ponovio odlučnost opštine Peć da se angažuje na obezbjeđivanju dokumentacije za povratnike, ali i za sve one kojima su lična dokumenta neophodna za sticanje novog statusa u Crnoj Gori. Posjeti opštini Peć prethodio je zvanični susret Beriše sa podgoričkim gradonačelnikom Miomirom Ugošom u Podgorici u martu ove godine, kada su udareni temelji saradnje dvije opštine na povratku interno raseljenih Roma, Aškalija i Egipćana iz Peći. Tom prilikom Ugoša je saopštio da će opština Podgorica pomoći povratak raseljenih tako što će učestvovati u izgradnji stanova u opštini Peć. Značajnu podršku saradnje dvije opštine na povratku interno raseljenih Roma, Aškalija i Egipćana pruža Visoki komesarijat Ujedinjenih nacija za izbjeglice, UNHCR, kroz koordinisane aktivnosti kancelarija u Podgorici i Peći. U UNHCR-u vjeruju da će dvodnevna posjeta 12-člane grupe iz kampa Konik doprinijeti boljoj informisanosti i ohrabrenju interno raseljenih Roma, Aškalija i Egipćana da se odluče na dobrovoljan povratak u mjesta porijekla. Today's going to visit is an additional effort and support of the UNHCR Kosovo and UNHCR Podgorica to the local authorities in order to support the return of Roma, Egyptian and Aškali families that are residing in the Konik Camp 1 and Konik Camp 2 in Podgorica. UNHCR, UNDP, Kosovo i Evropska unija zajedničkim naporima su prije dvije godine izgradili naselje u mjestu Srbobran, 15 km od Peći, u koje se 2009. iz kampa Konik 1 i ostalih crnogorskih opština vratilo 14 porodica sa 85 članova, pripadnika raseljenih Roma, Aškalija i Egipćana iz opštine Istok. Danas oni žive u značajno boljim uslovima od onih u kampu Konik. Srećan sam što sam ovde, nego to bi bio tamo. Jer ja nikad ne bi napravio ovu kuću i zemlju, ne bi napravio nikad. Ne bi imao da kupim. I ko bi se vraćao, to je bolje, jer za život je bolje. Za djecu, za familiju, za to je bolje. Dva sina imam, ja volim što pre moje sine da se vraćaju. Ja sam se vraćao, ovde mi je dobro, imam moju kuću. Projekat podrška dobrovoljnom povratku na Kosovo koji finansira UNHCR Crna Gora dio je sveobuhvatnog programa nalaženja trajnog rješenja za oko 3.500 interno raseljenih Roma, Aškalije i Egipćana koji trenutno borave u Crnoj Gori. Svi oni pak koji odluče da ostanu u Crnoj Gori bit će integrisani u društvo kroz široku akciju UNHCR delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, centralnih i lokalnih vlasti kao i brojnih drugih partnera.